Uvaženi gledaoci, čuli ste prve dvije teme koje smo pripremili za ovo izdanje emisije Priča dan. Treća tema ticaće se rada Udruženja roditelji. Jedan od projekata ovog udruženja, od mnoštva projekata, jeste podrška roditeljima koji se nalaze na izdržavanju zatvorske kazne u Ziksu u Spužu. Urađen je jedan informator, ali postoje još mnoge aktivnosti ovog udruženja koji su vezani za godinu koja ne izmakla, ali i za narednu godinu. Pravo učešće na konkursu imala su sva fizička lica koja su državljani Crne Gore i sva pravna lica koja su registrovana u Crnoj Gori. Kako ste zadovoljni odzivom na početku? Pa, naša prvobitna ideja je bila da u saradnji sa univerzitetima ili fakultetima koji imaju smjer grafički dizajn animiramo što veći broj studenata. Nažalost, to se nije desilo, ali ipak pristiglo je nekih 37 rješenja, od kojih je 35 ispunjavalo uslove i 13 člani žiri koji su sačinjavali predstavnici tri univerziteta, zatim predstavnici Ministarstva kulture, Ministarstvo za ljudske i manjinska prava, zatim Uprave za sport i mlade, zatim Uprave za imovinu koji su pružili podršku ovu realizaciju ovog projekta. Također zahvalnost dugujem gospodinu Igoru Vušuroviću i gospodinu Blažu Šaranoviću koji su jedni od rijetkih državnih nemještenika koji prepoznaju aktivnosti koje imaju za cilj promociju crnogorskog svog identiteta. I moram da vam kažem, pošto iako nisam bio član žirija, imao sam priliku da prisustvujem sjednici i nimalo nije bilo lako članovima žirija od 35 rješenja izabrati ono najbolje, ali mislimo da je, vidim i na društvenim mrežama su veoma pozitivni komentari, da smo izabrali dobro rješenje i da će vizualni identitet kojeg će raditi naš poznati umjetnik Roman Đuranović na pravi način predstaviti jubilej koji nam slijedi. Na jučerašnje svečanosti su dodijeljene i nagrade, pa kome su pripale sve nagrade, sem naravno finalne koje smo imali priliku da čujemo i u prilogu prije samog mjesto ustava. Uzela je naša poznata dizajnerka Ana Matić, drugo mjesto uzelo je privredno društvo, radna soba iz Podgorice i kao što sam već rekao pobjedničko, naš poznati umjetnik Roman Đuranović. Vizualni identitet proslave decenije nezavisnosti Crne Gore ove godine obilježilo je srce koje se nalazi oko broja 10 koje simbolizuje deceniju nezavisnosti Crne Gore. Na koji način se vršila selekcija, odgovor smo u jednom dijelu i dobili. Koliko je zaista bilo teško komisije, rekli ste da je trajalo sjednice skoro 4 sata, tako? Tako je, sjednica je trajala skoro 4 sata i što je zanimljivo da je pobjednik rješenja gospodin Đuranović, dizajner loga, ako mislim da se sjećate vi, da se sjećaju vaši gledalci, loga DA koji je bio za referendum, kad se vodila referendumska kampanja, što mi je posebno drago i taj logo i posjeća na ovaj logo sadašnjim i dijelom posjeća, pošto je tada srce bilo sa DA, sad je 10 sa DA. Kriterijumi su bili konkursom veoma jasni, znači da je da se napravi logo u bojama crnogorske zastave, logo koji će biti primjenjiv. Mislim da je gospodin Đuranović to dobro uradio, međutim moram da napomenem i da je gospođa Ana Matić imala jedno dobro rješenje koje je bilo istorijski utemeljeno, koristila je krst Salaj Barjaka, ali nažalost kada bismo to rješenje prihvatili, diskreditovali bismo 20% Crne Gore, koji su tačnije Bošnjake i sve ostale muslimani i ostale manjinske narode koji ne bi prihvatili to rješenje. Naša ideja je da se prevaziđu podjele, da se tog 21. maja svi zajednički okupimo i da proslavimo deceniju nezavisnosti koji je najveći jubilej koji država slavi u novijoj istoriji. Ja se iskreno nadam da se taj datum neće politizovati, da ćemo ga obilježiti na pravi način. Pomenuli ste u jednom dijelu da ste i ostvarili saradnju sa fakultetima koji imaju studijski program grafički dizajn kako bi animirali što veći broj mladih da uzmu učešće u konkursu, ali ste također rekli da niste zadovoljni njihovim interesovanjem, je li tako? Pa moram da vam kažem da nisam zadovoljen načinom na koji su profesori koji rade na Univerzitetu UDG, na Državnom univerzitetu i na Univerzitetu Mediteran, uz zahvalnost naravno dekanima ova tri fakulteta koji su na u žiriju delegirali svoje predstavnike, nismo zadovoljni kako su oni to odradili, jer siguran sam da postoji na ova tri fakulteta dosta mladih ljudi koji bi sigurno svojom kreativnošću možda mogli napraviti neko rješenje koje bi možda bilo prihvatljivo, ali šta da se radi, šta je tu je. Mi se trudimo da kroz projekte, to ćemo raditi ove godine, kroz projekte proslave uključimo što veći broj mladih ove godine, ćemo se truditi da kao i svih prethodnih godina, da
predstavimo kroz program obilježavanja proslave kulturu manjinskih naroda, što do sada, nažalost, je bilo veoma teško, izuzimajući Bošnjake i jednom prilikom Hrvate. Manjinski nacionalni savjeti ne razumiju značaj 21. maja, također počeli smo neke kontakte, nadam se da će uroditi plodom da nacionalna turistička organizacija ovaj logo predstavlja na sajmovima širom Evrope koji će se održati do 21. maja. Ja se nadam da će i ovaj logo letjeti na avionima Montenegro Airlinesa širom Evrope i svijeta. Trudit ćemo se da imamo i regionalnu kampanju, imat ćemo i na proslavu ćemo uključiti regionalne muzičke zvijezde, tako da ćemo pokušati da tog dana privučemo, tog dana kada budemo radili proslavu, animiramo da i ljudi iz regiona dođu da pristuju proslavi, da se zajedno sa nama raduju velikom jubileju. Aleksandre, odgovorili ste na potencijalno i posljednje pitanje koje će to biti aktivnosti Crnogorske kulturne mreže do 21. maja, dakle u narednoj godini. Ako je ostalo nešto još da se kaže, bilo bi lijepo čuti, ako ne, onda ćemo se naravno zahvaliti na ovom razgovoru. Ja zbog velike gledanosti vaše televizije želim da pozovem na prvom mjestu vladu, da pozovem sve državne namještenike, da pozovem sve kulturne poslenike da zajedno sa nama daju doprinos obilježavanju ovoga 21. maja. Mi smo do sada uložili dosta svojih ličnih sredstava finansijskih obilježavanju ovog veoma važnog datuma. Spremni smo, kao što sam jučer na preskonferenciji prilikom predstavljanja vizualnog identiteta rekao, spremni smo da sarađujemo sa vladom. Ali nismo spremni da sarađujemo pod uslovima da se prave akademije samo za odabrane, da se prostor u kojem se događaju održavaju, ograđuju ogradom i da građani ko želi ne može da pristupi tome. Nadam se da u Crnoj Gori ima dosta mladih kulturnih radnika koji su, jer mi nismo najpametniji, mi možda nemamo najbolju viziju na koji način se može obilježiti 21. maj, ali tu smo, spremni smo da uvažimo svačije sugestije. Imaćemo mi do 21. maja još dva konkursa. Prvi će biti za pisanje scenarija, znači nadam se da će se svi dramaturzi crnogorski odazvati tom pozivu. Zatim drugi će biti raspisan za prihvata za najbolju ideju obilježavanja proslave 21. maja što se tiče programsku ideju. I na kraju koristim priliku da se zahvalim vašoj televiziji, direktoru Grboviću, koji uvijek imaju razumijevanja za sve projekte naše organizacije. Zahvalno dugujemo kazinu Splendid i gospodinu Branu Mićunoviću koji svaki naš projekat podržavaju. Hvala vam što ste bili naš gost. Mi vam želimo svakako uspješne i lijepe predstojeće praznike i da naravno finalno realizujete vašu misiju, tačnije našu misiju države Crne Gore na pravi način. Hvala vam još jednom. Moram pohvaliti vaš medij, vaša televizija je jedna od rijetkih televizija koja promoviše crnogorski identitet. Moram to sa žaljenjem da konstatujem, ali to je tako. Mislim da one televizije koje se finansiraju iz budžeta novcem građana poreskih obveznika imaju mnogo veću obavezu nego vaša televizija da rade na promociji crnogorskog identiteta koji je, nažalost, emigrant u Crnoj Gori. Hvala vam puno. Hvala vam. Za Crnu Goru je ovo važan trenutak jer smo izabrali logo za vizualni identitet proslave deceniju nezavisnosti koji je odabran na konkursu i od prijavljenih 37 radova najbolji je bio Romana Đuranovića, kazao je predsjednik Crnogorske kulturne mreže na svečanosti povodom predstavljanja loga. Ovaj trenutak kada upravo vama prvima predstavljamo logo je svečani trenutak za nas u Crnogorskoj kulturnoj mreži i nadam se za sve građane Crne Gore kojima je Crna Gora u srcu. Možda će se javno zapitati da nije možda rano pet mjeseci da, pošto je ostalo pet mjeseci do 21. maja, već otpočnemo aktivnosti, mi kažemo nije, jer jubilej koji nam slijedi je veliki jubilej i mislim da mu se treba prići na pravi način i da se trebaju preduzeti kvalitetne pripreme da bi se on obilježio na što bolji i na što kvalitetniji način. Autor vizualnog identiteta proslave deceniju nezavisnosti Roman Đuranović kazao je da je srce kao univerzalni simbol obilježilo kampanju, a svodi se na optimizam, otvorenost i suštinu življenja. Moje polazište u kreiranju ovog simbola je da se podsjetimo vizualnog identiteta koji je obilježio pred referendumske dane, osvrnemo se na veliki historijski datum, obilježimo deceniju nezavisnosti. Ovaj put srce zaokružuje broj 10, jubilej nezavisnosti, obilježava deceniju i nagovještava naredne jubileje.
Logotip je sugestivan, sveden, aplikativan i podržava bazično polazište za nezavisnost Crne Gore, zaključio je autor.